نحيد أبدا لن نحيد عن خطى الإيمان دربنا درب قوي دربنا درب قوي بالهدى القرآني سائر في طريق الحق يا جند الله. بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، وصلي وسلم على مبعوث رحمة للعالمين نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي وبعد. Hvala Allahu, ovo je posljednji dio našeg izlaganja vezanog za bitku na Uhudu. U proteklih 7 uzastopnih predavanja vezano za ovu bitku mi smo prešli sve detalje i kazali otprilike ono najosnovnije i najbitnije što se moglo kazati vezano za bitku na Uhudu. U prošlom predavanju, koje je bilo nije prošli HRT nego prije 6 mjeseci, kazao sam ti one finalne stvari vezane za bitku na Uhudu, a to je da je poslanik sallallahu alejhi ve alihi ve sellem pokopao šehide Uhuda i da se pleme Kurejš vratilo u Meku, a da je poslanik sallallahu alejhi ve alihi ve sellem zajedno sa svojim borcima vratio se u Medinu. I to bi otprilike bio kraj bitke na Uhudu. Međutim, ono što nama ostaje jeste da spomenemo još nekoliko važnih detalja, činjenica, pouka, poruka i lekcija koje mi možemo naučiti iz ove veličanstvene bitke, odnosno ovog veličanstvenog događaja. Pa ćemo tako odgovoriti na nekoliko pitanja, spomenuti nekoliko komparacija i zaključiti večerašnje izlaganje sa fajdama, odnosno koristima ove bitke. Prvo od tih pitanja jeste da li su muslimani poraženi na Uhudu. Opće prošireno i opće prihvaćeno mišljenje kod muslimanskih masa jeste da su muslimani poraženi u bitci na Uhudu. Znači, ovo je opće poznato. Znači, gdje god da pitaš nekog, bitka na Uhudu, pobjeda ili poraz, musliman će ti kazati da je to poraz. I da je ovo mišljenje diljem islamskog svijeta tako je poznato. Međutim, mi bi rekli da je to istina samo ako se na pobjedu i poraz gleda iz ugla broja ubijenih. Ako ćemo tako gledati, ko je koga više pobio, taj je pobjednik. Pa tako vidimo recimo da je Kurejš imao 22 poginula, a da su muslimani imali 70 poginuli. I ako pogledamo iz ovog ugla, reći ćemo ko je pobjedio, pa pobjedili su ovi što imaju manje poginulih. Pleme Kurejš ima zaista manje poginulih, samim tim oni su šta? Izvojevali pobjedu na Uhudu. I na osnovu ovog podatka, ljudi, odnosno muslimani, su skloni da govore da je bitka na Uhudu poraz. I mi se slažemo s tim ako gledamo samo iz ovog ugla. Međutim, da li je ispravno samo da gledamo iz ovog ugla? Da li bitke zavise isključivo od toga koliko je ubijeni na jednoj i na drugoj strani? Ili ima nekih drugih još bitnih elemenata od kojih zavisi sama bitka i ono što će doći poslije nje? Pa pogledajmo sad iz drugog ugla, koji su bili ciljevi bitke na Uhudu, odnosno šta su obje strane htjele da postignu. Jer obično bitka kad se vodi neka, a i ova na Uhudu, vodi se zbog nekog razloga, ima neki cilj, šta su htjeli da postignu. I mi se sjećamo toga, to smo spomenuli, da je pleme Kurejš imalo za cilj šta? Da muslimane izbriše sa lica zemlje i da ubiju Muhammeda sallallahu alejhi ve sellem. To je bio cilj. Znači, nisu oni došli iz Mekke u Medinu, ajde da napravimo 2-3 dvoboja da se malo pomačujemo i vratimo se i to je to, opet nikom ništa. Ne. Oni su došli iz Mekke s jednim ciljem, a to je da završimo s ovom ekipom gore u Medinu. Oni su nam nanijeli poraz na Bedru. Sad mi dolazimo mnogo više naoružani, mnogo nas brojniji, sve opremljeniji, revnosniji, hoćemo da završimo s njim. To je njihov cilj. I naravno njihova želja je da ubiju Muhammeda sallallahu alejhi ve sellem, smatrajući da će time završiti stvar. Odnosno, ako ubijemo njega, ova njegova stvar koju on propagira i to će ugasiti sa njegovom smrću. Jer neće imati ko da to više ponese. Da li se ostvarili ovaj cilj? Kažemo kategorički ne. Nisu ostvarili ovaj cilj. Tačno je da su ubili veliki broj muslimana, ali nisu eliminisali. Prijetnja i dalje stoji. I nisu, tačno je da su ranili poslanika sa sebe, ali ga nisu ubili. Samim tim oni nisu ostvarili ovaj cilj. Dobro, šta je bio cilj muslimanima? Kad se sad prije bitke na Uhudu. Koji cilj oni imaju? Šta je njima glavno da kad se bitka završi, šta hoće? Da odbranimo Medinu. Da odbranimo sebe, našu žene i djecu i da ostanemo ovdje gdje jesmo. Eto, to je nam je cilj.
Jesu li uspjeli? Da. Ali ako gledaš sad iz ovog ugla, kažemo da su muslimani pobjedili. Muslimani su ostvarili svoj cilj koji su zacrtali. A pleme Kureš nije ostvarilo svoj cilj. I da budem iskren, nekako mi više leži ovo, ako se pobjeda i poraz vaga na osnovu ostvarenog cilja, ili neostvarenog cilja, nego na osnovu broja ubijenih. Jer vrlo često se može desiti da i pobjednička strana ima više ubijenih, a na kraju ostvari svoj cilj. Tako da iz ovog ugla, ako posmatramo pobjedu i poraz Uhuda, kažemo da su muslimani ostvarili svoj cilj, a da plema Kureš nije ostvarila svoj cilj, ali mi bi sad rekli, nisu muslimani baš poraženi na Uhudu. Dobro. Dalje još nekoliko bitnih tačaka u pogledu ovog. Ko je ostao na bojnom polju? Ako hoćeš da gledaš na pobjedu i poraz, onda vidiš ko se povukao, a ko je ostao. Pa mi znamo da se pleme Kureš povuku sa Uhuda. Ovo meni nalikuje prilike ovako. Da kad su oni zadali onaj finalni udarac poslije Haldovog, kad je Hald na Srnu, kad su muslimani se malo razbježali, a? Oni su tada ono, to je to. Kraj, pobjedili smo, hajmo. Nećemo dalje. Evo, mi smo, do kada smo pobjedili i nećemo dalje. Nisu oni završili stvar. Nego kao da su u jednom momentu osjetili da su imaju nadmoć, imali su je, sad ćemo se povući. Dok smo mi gore, mi ćemo se sad povući. I na kraju će biti da smo mi kao pobjedili. I to je uspjelo im. Zaista. Uhud je izgledao u očima ljudi u arapskom svijetu kao pobjeda plemena Kureša. Ali kažem ti, ako objektivno pogledamo, nije tako. Na bojnom polju su ostali muslimani, a pleme Kureš otišlo sa bojnog polja. Dobro, dalje. Ratni zarobljenici. Što se tiče broja ratnih zarobljenika, muslimani su imali jednog ratnog zarobljenika na Uhudu, a pleme Kureš nije ni jednog. Jedan je duplo više od nula, bih rekli. Samim tim, muslimani imaju jednog ratnog zarobljenika, ovi nemaju ni jednog ratnog zarobljenika. Dobro, ko ima više ratnih zarobljenika? Muslimani. Ali iz ovog ugla, ako gledamo, muslimani su odnijeli pobjedu. Još jedan ugao iz kojeg možemo pogledati. Kaže, muslimani su proglonili Kureš, a nije bilo obrnuto. Jesi, ovo je tačno. Muslimani su kampovali, to se, ako se sjećate kad sam govorio, da je nakon Uhuda, poslanik sam se odabrao posebnu skupinu ljudi, naredio im, idite kod mjesta koje se zove Hamra ul Esed, izađite tamo i tu ćete kampovati 3 dana. Čekaj, onaj koji je poražen, on se makne, pobjegne u miši rupu, sakrije se, vida svoje rane. Ne, poslanik sam se odabrao skupina u Hamra ul Esed. Tamo ćete 3 dana čekati. Ako slučajno padne napad onima da se vrate, tu smo. Ali po ome vidiš da muslimani nisu pobjegli, nisu se sakrili. Jer poraz pravi bi bio da su oni baš pobjegli, pa ne možeš i naći poslije. Izgubili se skroz, nemaju. Ne, oni su se odmah regrupisali. Nije sramota to što je bio ovaj udar Halidov, pa i malo, jel mi bi rekli, poremetio, pa se razišli i to. To nije sramota u bitkama ovog tipa. Ali su se oni regrupisali vrlo brzo. I odmah dolazi naređenje, idite u Hamra ul Esed, tu ćete kampova 3 dana, a pleme Kureš u tom periodu šta? Maršira ka Mekki. Odoši. Ele, muslimani su ipak ostali. Oni su njih progonili, a nije bilo obrnuto. Dalje. Zašto je bila bitka na Bedru i zašto sad Uhud? Te dvije su bitke u suštini povezane. Zbog one trgovačke rute koja prolazi tim putem ide na sjever. Znači, iz Mekke, kad ideš u Šam da trguješ, moraš proći kraj Medine. Muslimani su bili prijetnja. Sve ovo je da se eliminiše ta prijetnja. Dobro, trgovačka ruta. Da li je nakon bitke na Uhudu postala prohodna? Nije. Kažemo, nije. I dalje su muslimani tu, i dalje predstavljaju prijetnju. Ali ova trgovačka ruta i dalje je bilo ruta, jel? I dalje je bilo neprohodna. Dalje je bila neprohodna. Što bi rekli, status quo i dalje stoji. Sve isto kao što je bilo. Ali nisu ništa dobili. Ovi iz plemena Kureš, koji su došli tu, nisu ništa dobili. Oni su upravo ovo htjeli. Jedan od ciljeva njihovih, prije bitke, bio je da ovo završimo. Kako bi naša karavana,
koja ide na sjever, naši trgovci koji putuju ovim putem bili sigurni i da je musliman neće ugrožavati. Da li se to stvarilo? Nije. Ali trgovačka ruta nisu je riješili. Dalje, Ibn Qayyim al-Džauzije spominje i kaže: Ikrime ibn Abi Džehl je sam potvrdio da Kurejš nije pobjedio. A Ibn Qayyim je bio jedan od najboljih, ako ne najjači. Kad je pitan sira Allahu poslanika sallallahu alejhi ve sellem, kad izvodi ove fajde, izvodi koristi, pouke, analizira događaje. A? Pa recimo ova njegova analiza je odlična. Da on kaže šta? Sam Ikrime ibn Abi Džehl, kad su se povukli oni sa Uhuda i kad su prvi put kampovali, šta je kazao Ikrime? Niti smo ga ubili, niti zaslužujemo ikakvu nagradu. Hvalospjeve kad se vratimo u Meku. To su njegove riječi bili. Ikrime je bio jedan od vojskovođa vojske plemena Kurejš na Uhudu. Ali kaže Ibn Qayyim, šta? Čekaj, ako nam Ikrime kaže, nismo ga ubili, ja sam zbog tog došao ovdje. To Ikrime govori. Moj razlog dolaska na Uhud je bio da eliminišem ovog čovjeka. Nismo ga ubili. Šta sad kad se mi vratimo u Meku, kakve hvalospjeve mi možemo očekivati? Kakve nagrade smo zaslužili? Nismo ostvarili cilj. To ću da kažem u Kamel Džuzije. I zbog ovog mi rekli šta onda? Ne možemo onda definisati i kazati kategorički. Bitka na Uhudu bila je poraz. To je bilo pogrešno. Allah najbolje zna. Ako sagledaš sve ovo, pogrešno je bilo kada bitka na Uhudu bila poraz. To možemo reći da je bila pobjeda? Ne možemo ni to kazati, jer nije bila ni pobjeda bitka na Uhudu. Nego bi najpriličnije bilo da se kaže Uhud nije pobjeda, ali Uhud nije ni poraz. Nadam se da ste me razumijeli, šalim. Znači, Uhud nije pobjeda, ali Uhud, ja se ne bih složio da neko kaže da je Uhud kategorički poraz. Nego je ovako, u svjetlu ovog tumačenja koje sam ti ja večeras ovdje iznio, nadam se da je bilo razumljivo i shvatljivo, tako da mi na kraju kažemo Uhud nećemo karakterizati kao poraz, mi ćemo kazati da je to veličanstvena pobjeda muslimana. Dobro. Pouke i poruke mudrosti vezane za bitku na Uhudu. Jedna komparacija između Bedra i Uhuda je jako bitna. Nekoliko u stvari tih komparacija, odnosno tih poređenja između Bedra i Uhuda. Recimo, Allah za Bedr kaže: Lijemiz Allahul habise mine tajib. Za Bedr govori sljedeći: na Bedr je Allah razdvojio između mušrika i muslimana. Bedr je bio furkan koji je razdvojio između mušrika s jedne strane, mnogobožci, i na drugoj strani mu'mini muslimani vjernici. To je bio Bedr. Dobro, šta kaže na Uhudu? Ma kana Allahu li yadhara al-mu'minina ala ma antum alayhi hatta yamiza al-khabitha min at-tayyib. Gotovo identičan slučaj. Hatta yamiza al-khabitha min at-tayyib. Dok ne razdvoji ono što je habith, što je prljavo i ružno, od onog što je tajib, dobro. Dobro, šta je na Uhudu se desilo? Na Uhudu je Allah razdvojio među istinski iskrenih mu'mina i munafika. Bedr, mušrici muslimani, Uhud, muslimani munafici. Razdvojeno. Mi bi rekli ovo kao da se sa protokom vremena čiste redovi. Prvo ćemo načisto izaći ko su muslimani, samo mušrici na jednu stranu, sad dalje idemo. A to je da maknemo ove naše, ove poltrone, ove munafike koji su sa nama. On će se pročistiti sad ovdje. Kad god dođe vatra, pročisti se nešto. Kad god dođe ovakva situacija kao što je bila ova bitka, oni koji to ne zaslužuju, da Allah očisti ove prljavštinu, makne u stranu. I ostanu samo ovi koji su tajib, odnosno ovi koji su dobri, odnosno ovi koji su vjernici. Ovi koji su vjernici. Dobro. Jedna od glavnih poruka i koristi Uhuda jeste, kaže, da se pročiste safovi, da se pokaže zlo licemjera. Ovo u kontekstu ove komparacije, prva je jedna od fajdi. A to je da očistimo safove i da se pokaže kakvo zlo predstavljaju munafici, odnosno licemjeri. Da su oni najpogubnija sorta ljudi za zajednicu muslimana. Za zajednicu ljudi općenito. To su ljudi koji gledaju uvijek svoj lični šičar u odnosu na zajednicu. Znači, nisu munafici ovo što si ti možda puno puta do sad čuo vjerskim izlaganjima. Munafik je onaj ko pretvara se
da je vjernik, a u stvar nije vjernik. To je samo jedna od vrsta munafika. Ima i gori munafici od ovih. Jer ovaj munafik koji recimo glumi da je vjernik samo, pokušava prevariti Allah, on nanosi sebi štetu. Imaš surtu koja je iznad njega. A? Mi bi rekli level 2 munafik. Super munafik. Super munafik je osoba koja ličnu korist uvijek stavlja ispred općeg dobra. To je, to on, oni ubijaju zajednicu. Oni su zlo. I Kur'an kad govori i spominje u kontekstu munafike, najviše upire prst na ove. Najviše se upire prst na ove. Jer su oni stvarno zlo. Istinsko zlo. Jer uvijek su spremni da žrtvuju zajednicu zarad ličnog šećara. I to se dešavalo uvijek, ima ga i danas i bilo uvijek. A najgoriji i najopasniji su kad dođe rat, kad je smutnja velika. Tad su ti munafici najgori. Zato njih čeka Derk Esfemina Nar. Recimo, šta je jedan munafik? Evo recimo, mi svi u Zenci znamo jednog čovjeka. Kad je JNA iz kasarne u Zenci se povlačilo, zna se dobro da je nekoliko šlepera koji su nosili na oružanje kalašnikove puške, oni, maknuti u stranu. Šta su munafici zenčki uradili pari? To je bilo, Allah zna, na stotine dobrih pušaka, novih. Te puške je trebalo podijeliti, da se ljudi brane. Ne, oni su davali je za 1000 maraka. I ušićarili sebi i uzeli od muslimana i metak, a trebali im dati džaba. To je munafik. Možeš klanjati koliko hoćeš. Možeš ići nad koliko hoćeš. Ali valja za ovo džavab dati i polagati račun, prijatelji. A? To je munafik. To je licemir. To je zlo. Zlo koje je spremno da ja zgrnem sebi pare, a vi umrite. To je munafik, čovjek. Koji ne gleda zajednicu muslimana i korist za muslimane, nego za sebe ličnu korist. Meni je bitno da ja imam. To što će vi pomrijeti, vaša djeca pomrijeti, to mene ne zanima. Snađite se, kaže, i vi, ja sam snašao. Ne, ne, ima pravedan sud za to. Ima za to pravedan sud. Kad će čovjek polagati račun, zato se insan mora pasti tog. Da nikad ne dozvoli, jel, da svoj interes lični stavi ispred koristi zajednice. I da na uštrb te zajednice sebi pribavi korist. Nikad. Nikad, jer je to gnusan grijeh i težak zločin za koji će se valjati sutra polagati račun. Zato čovjek treba biti izuzetno, izuzetno oprezan. Ali s ovim licemjerima je završeno već sad. Tamo već se povukla linija, sela, zna se ko su. Polako. Razračunat će se sa njima poslanik sa njima u budućnosti još više. A? I znamo svi kakav je njihov, jel, kraj. Dobro. Dalje, učimo, jel, kad je u pitanju Bedr i Uhud, osnova komparacija, ja hledine amenu, intensurullaha, insurkumu i sebit akdameku, kaže Allah u Koranu. O vjernici, ako Allah pomognete, i on će vama pomoći i korake vaše učvrstiti. Ovo je sad jedan princip. Kroz jedinstvo i iskrenost, Allah pomaže vjernike. Znači, na osnovu koranskog ajta kaže, a kroz jedinstvo, kroz iskrenost, intensurullaha, insurkumu. Vi Allah pomognete iskrenošću. Budi odan Allahu, jel? Budi iskren, ne skiraj se. Allah će takve pomoći. I druga stvar, kroz nejedinstvo, raspravu, nepokoravanje, tad nema pomoći. Gdje ovo vidimo? Prvo, na Uhudu. Muslimani bili jedinstveni. Muslimani se pokorili Allahove naredbi, naredbi njegovog poslanika, uspjeli. Na Uhudu nije. Na Uhudu su od samog starta počeli da raspravljaju. Prvo, kako da dočekaju neprijatelje. Odmah je bila velika većina, Allaho poslaniće, mi ne bi u Medini, mi bi da izađemo tamo. A? Odmah tu počelo. Nima jedinstva. Kad su izašli na bojno polje, šta se desilo? Tamo još gora stvar se desila. Neki od muslimana oglušili se u naredbu. A? Nisu se pokorili naredbi. I šta se desilo? Desio se Uhud. Desilo se da je 70 ljudi izgubilo život. Ali vidiš da su, ako je se pokoravaju na Allahu naredbi muslimani, ako su iskreni, Allah im pomogne. S druge strane, ako raspravljaju, ako su razjedinjeni, a,
Takvima nema pomoći. Nažalost. Dalje, kontrast, kaže, između onoga što su ashabi rekli na Bedru i onoga što je rečeno na Uhudu. Hvala, zanimljivo je to. Vi se svi sjećate govora, recimo Sad ibn Muaza na Bedru. Kad izađe pred poslanika sa Oselem i kaže, Allaho poslanić, idi, kreni gdje hoćeš, Allaho poslanić. Kreni na najudaljeniji planinski vrh, mi ćemo te pratiti, Allaho poslanić. Kreni u otvorenu mora, Allaho poslanić, mi ćemo te pratiti. Ne skiraj se, mi smo uz tebe, Allaho poslanić. Ja. Svi do jednog. To kaže Sad ibn Muaz, jel, na Bedru. Ubej ibn Selul, Abdullah ibn Ubej ibn Selul, na Uhudu, šta on kaže? Zašto kaže da slušamo njega kad on nije htio da sluša mene? To on kaže. Kad se vratio sa onih 300 ljudi. Jel, što bi ja njega slušao kad on nije htio da mene posluša, da ostanemo u Medini? E vidiš tu razliku, odnosno taj kontrast između onoga što je rečeno i kazano na Bedru i ovoga sad što je ovaj munafik kazao na Uhudu. Dalje jedna zanimljivost. Sve vođe, kaže, iz redova nevjernika na Bedru su ubijeni. Znači, na Bedru sve one vođe koje su bile, a to su prije reda Abu Džahl, Umeje ibn Halef, zatim Utbe ibn Rabija, Šejbe ibn Rabija, Walid ibn Utbe, svi. Sve do jednog su ubijeni na Bedru. Svi. Uhud, sve vođe iz redova nevjernika na Uhudu primile islam na kraju. Ebu Sufjan primio islam. Halid ibn Walid primio islam. A Ikrim ibn Abi Džahl primio islam. Safan ibn Umeje primio islam. Pogledaj razlike. Na Bedru svi skončali, svi pobijeni. Na Uhudu Allah i sve uputio spala i svi su na kraju primili islam. Ovo je zanimljiva stvar koja nam govori dosta. Da je uputao Allah i ruka. Da Allah odlučuje da biva onako kako Allah hoće. Ne kako ljudi hoće. Da nekad nam se može činiti spala ovaj čovjek, Halid ibn Walid. Zar ima gore od ovog što radi on? Znači on će u džehennem. Napada muslimane, ubija muslimane. Ebu Sufjan, Ikrime, vidi šta rade, pobiše nas. Oni su gori u džehennemsku. U očima muslimana je ratno bilo to tako izgledalo, jel da? Hvala vidi, nije. Za nekoliko godina svi ti ljudi prihvatili islam i svima, jel, mi računamo ashave, mi ih volimo kao što volimo i druge, tako. Allah je na uput. A lekcija najbitnija za nas odavde jeste nikog živog ne može otpisati. Bio si na dnu, valio se u kanalu, radio sve što se moglo raditi. Nema veze. Ustani. Ustani. Treseš prašom sa sebe, uzmeš abdest, klanjaš. Dva rekiata. Pokaješ se Allahu. Ustaneš sa sežde kod majke rođen. Nema grijeha ni jednog. Nema grijeha ni jednog. Šta više? Ubedilullahu se i atim hasanat. Ona loša djela koja čovjek imao, Allah mu je pretvorio dobra djela. Pogledaj, znači nisi u minusu, nego si u plusu. S čime? Dva rekata, iskreno pokajanje, kraj. Ima li uvijek ti drugo od svim islamu? Nema. Nema. Zato što je šta Allah kaže. Wa rahmeti wasi'at kulla shay. A milost moja dopire do svakog, sveobuhvatna je. Nema granice. Samo onaj ko se vrati. Dođeš. Koliko god da si daleko odšao, uvijek ima naj. Samo onog momenta kad se okreneš, već si se vratio. Samo nemoj ići više tamo. Samo se okreni. Samo se okreneš. Čim si se okrenuo, kraj. Kraj, završi. Tvoja odluka ta, da prestaneš, da se pokaješ, sasvim je dovoljno da ti Allah sve oprosti. Ta iskreno pokajanje. Sve ti Allah oprosti i kreneš naprijed kod majke i rođene. Na grehan jednog. Ima samo dobrih djela sad. To je počast od Allah. Veličanstvena počast od Allah. Koju čovjek treba iskoristiti. Jel? Zato kažemo od nas. Kogod, kakav god da je. Kakav god da si bio. Šta god da si radio. Nema veze. Danas, novi list. Idemo naprijed. Nemoj gledat na ljude. Nemoj da šta li će sad ovaj reći. Nek reknu šta hoće. Jer sutra kad dođeš na sudnji dan i kad staneš pred Allah, niko od nas neće doći pred te da te brani, da te štiti. Sam će čovjek doći i stati pred Allah. Dobro, ako ću na sudnjem danu stati pred Allah sam, što bi mene sad zanimalo to što vi reći, a vidi njega kakav bio, sad se vratio, šta me briga? Recite vi što hoćete. Meni je najbitnije da Allah zna moje stanje. Najbitnije mi je da Allah zna sam se iskreno pukaj. Najbitnije mi je da se ja vratim Allah. A to će li mene Haso i Huso u džamiji gledat poprijeko? To mi neće ništa naškoditi. Nikako mi to štetu neće donijeti. Naprotiv, hajr će biti kako god. Jer onaj ko je
danas u grijehu. Nek zna dobro da već od ovog momenta sad može se okrenuti naprijed i preteći na sve do sabaha već. Jedno iskreno pokajanje, samo jedno. Milijarda grijeha, jedno pokajanje sve briše. Evo je ovo veličanstveno. Zašto? Zato što je Allah taj koji odlučuje. Allah taj koji uputu daje. Nismo mi ljudi. Na ljude se ne treba osvrtati uopšte. Samo treba čovjek gledati šta? Da bude iskren prema svom gospodaru. A ljudi su kvarljiva roba svakako. Nemoj se na ljude, nemoj se na ljude plaho osvrtati. Pobjeda i uspjeh ne dolaze, kaže, sami od sebe samo zato što si dobar musliman, pa makar bio i najbolji musliman. Svali ovo je fajda bitno. Jel? Za pobjedu se, kaže, mora potruditi i boriti. I izboriti. Ne samo zato, vidi, poslanik se o sebi bio najbolji musliman nikad. Nije došla pobjeda samo zbog toga što si ti najbolji musliman, evo ti sad pobjedio si. Ne. Ako je tako, njemu se desilo. Gdje smo ja i ti tu? Kakav je naš status? Hoćemo mi pobjediti tek tako što smo mi maša dobri i to je to. Jer ja klanjam, ja pustim, pa eto i hađu. Kako je moguće da ja budem u ovakvom stanju? Što me Allah ne pomogne? Živ bio. Ti, ja. I još kad bi nas bilo 100 milijardi koji klanjamo. To Allah nikako vlast neće povećati. Ništa. Ništa kod Allah to ne mijenja. Nemoj misliti da ti nešto doprinosiš. Znaš, ja klanjam. Trebalo bi mene pogurati. A? Trebalo bi meni dati. Trebalo bi mi vrata sve budu otvorena. Ja sam ipak musliman. Ja sam bolji. Živ bio poslanik sa sebi bio najbolji musliman. Koji ikad hodio do dunjaluku, ranjen. Nije bilo, jel, evo na tanjiru pobjeda, prošeta, ne. Nego lekcija za uspjeh, valja se potruditi, živ bio. Valja ustat. Valja nešto uraditi. Neće doći na tanjiru servira. Ništa, ni njemu nije došlo servira na tanjiru. Neće ni meni, ni tebi doći. Onaj ko misli da će pustim željama nešto stvarati, ne, vara se. Grdno se prevođe tamo. Nego samo isključivo trud. Zalaganje. Do pobjede, do uspjeha dolazi se tako što se čovjek bori i trudi. A nikako zato što je lego neđe tamo klanja, posti, zikri i maš na očekuje sebi potama. Neće. Neće. Rekao sam ti razlog. Razlog je taj što taj tvoj islam, tvoj namaz, to nije potrebno Allah. Znači nije Allah u potrebi za nama. Ni za našim namazima, ni ništa. Nego smo mi u potrebi za ti. To treba živio meni i tebi. Nemoj se time nešto pretjerano dičiti. Nemoj to isticati. To čuvaj za sebe. I radi. Trudi se. Allah će tvoj trud, jel šta? Vidjeti. I bit će trud nagrađen s vama. I ono što je dobro, jeste da Allah na osnovu, za taj trud će nas nagraditi. Ne mora biti uspjehan. Ne moraš ostvariti konkretan rezultat. Trud. Dovoljno. Trud je sasvim dovoljno. Recimo, ono što se zamjeri velikim usmanima, neće da se potrudi, recimo, da najde nešto od Korana. Ne moraš naučiti cijeli Koran, ali se potrudi, ja, rab, svaki dan uči po harf. Harf ako treba svaki dan pročitati. Ali de pokaži, uloži taj trud. Allah će te nagraditi na osnovu truda. Možda vidi, odlučiš danas čvrsto. Ja, rab, šta je sporno da ja nanijetim da ću naučiti, evo, odom nanijeti, da ću naučiti 30 džuza danas, do Ramazana, eto, hajde. I ti nanijetiš i sutra sabaha ne dočekaš, preseliš. Allah te nagradi kada se naučio sve. Ako je tvoj nijet bio iskren, sam. Ne, trud! Sam se potrudiš. I Allah te nagradi. Nije teško. Ne može biti teško. Odvoji čovjek par minutica. Nešto sam, malo. Ali nemoj biti od onih koji prestao se, ne mogu. Neće mene. Star sam, obo sam. Živ bio, nisam. Nije razdam, hađi je naučio Koran u 70. sufaru neki ljudi priđu. 70. Podar je Koran do 80. Allah zna koliko hatmi je prući. A? To Allah otvori vrata ti ovako, oškriđi, skroz otvori, širo. Zato ne smije se musliman predavati. I ne smije biti zadovoljan postojećim stanjem nikad. Nego uvijek mora se truditi da napreduje. Desi se nekada malo posustaneš, da te malo ono, jel, uzmete i neki, neka tegoba i teškoća i nervoza i dunjaluk i ovako. Nema veze. Čim prođe, ponovo. Ponovo pravim raspored, ponovo krećem. Nikad se ne smije desiti, ali ja ću više. Evo ja.
Ne može se desiti. Može, ja padnem jednom, dva, idemo. Sve dok sam živ, ide. Trudim se. Zašto? Zato, na tom putu ćemo ići, na tom putu da preselim. Daj da preselim, dok stojim, dok ide. Ne mogu da preselim, ja ono klonu, savi došao mene, smo, ja vidio ga, djeduk je klonu. Ja ću da bude taj, hoću da ustanem, da ide. Makar išao ja tako što ću, ne znam, amete, sajelu. Danas, sam ja najed. Heftu ja najed, heftu jedan najed, ne vezi. Svaki hefte ja najed, svaki hefte ja najed. Tako. Ali ću se truditi. I Allah će moj trud. Valadine džahedu fina, da nehdje nehum subulena. Kaže Allah pravo. Oni koji se na našem putu budu trudili, la nehdi ennehum subulena, a mi ćemo ih uputiti, ne skiraj se, man. Allah će dati. Ne ja i ti, nego Allah da pomoć onda, Allah da podršku. Samo od tebe se očekuje malo, a onda će Allah da pun. Nemoj da budemo pasivni. Jedna od glavnih pouka Uhuda, koju sam izdvojio, jedna od glavnih, znači, jeste sljedeća. Uzrok poraza i poniženja je u nepokoravanju Allahu i njegovom poslaniku, te u davanju prednosti i preferiranju ovog svijeta odnosu na ahiret. Zapamti ovo, molim te. Ovo je glavna pouka Uhuda. Uzrok, znači, svakog poraza, svakog poniženja muslimana, ovo ne samo Uhuda, nego svega onoga što će se desiti u historiji do kraja dunjaluka. Uzrok je uvijek treba tražiti u nepokornosti Allahu i njegovom poslaniku. I preferiranju, davanju prednosti ovom svijetu u odnosu na ahiret. Tu uvijek leži razlog. Uvijek je ova tačka razlog, zapamtite. Kako Uhud? Pa fino. Onog momenta kad su muslimani vidjeli ratni plijen, kad su sišli sa onog brda i to, sve je krenulo izbrdo. Pod jedan, oglušili se u naredbu Allahu poslanika sa osam. On im kazao, ostanite gore, oni nisu ostali gore. Evo vam sad. Sad ćete vi sad se desiti. 70 ljudi će poginuti. Veliki broj ranjenih. Samo zbog jedne naredbe koju su oni prekršili. Sam sad, danas, evo muslimani ovako na... To se naredbe krše ko... Čovjek treba biti oprezan. Izuzetno treba biti oprezan. Kad su u pitanju naredbe, jel, od gospodara svijetu, da čovjek mora biti pažljiv. Izuzetno pažljiv oprezan. Jer može mu se desiti, jel, da ako da prednost i preferira, jel, strast, dunjaluk nad ahiretom, nad riječima kala Allah, wa kala Rasul, može mu se desiti jedna opaka stvar. A ta opasna stvar je da mu Allah zapečati srce. Da Allah zapečati srce čovjeku. Vahum la jefkahum, kaže. I nakon toga više ništa ne razumiju. Živi su takvi ljudi, hodaju. I klanjaju džamije, vidiš ono. Vahum la jefkahun. Vatubi ala kulubihim, fahum la jefkahun. I njihova srca, pečat udare na njih. I ništa on ne razumiju. Ništa ne razumiju. To da Allah dolazi. Kad? Evo kad. Kad ti dođe ovo da ti olahko shvataš naredbe od strane gospodara svijeta, od njegovog poslanika. Pustite. Evo godina, 2, 3, 5, 10. Ali onda, ako će Allah zapečati srce, kraj. Zato se čovjek treba bojati, pribojati ovoga. Da ne bude u kategoriji ovi fatubi ala kulubihim fahum la jefkahum. Srca njihova su zapečaćene, oni ništa više ne kontaju, ništa više ne razumiju. Treba biti izuzetno, jel, oprezan. Još jedna lekcija Uhuda, i s njom ćemo išao završiti, jeste pretjerana ljubav prema dunjaluku je kobna. Znači, kad ljubav prema dunjaluku postane velika preokupacija, ta ljubav postane kobna i ta kobna ljubav čovjeka sroza i izgubi ahiret. Mi znamo da je narod rekao Karunu, shodno kuranskom ajetu, jel? Wabtaghi fima ataka Allahu dara al-akhir. Wabtaghi fima ataka Allahu dara al-akhir. Wala tansa nasibaka min ad-dunya. Gledaj da s tim što ti je Allah dao od bogatstva, da zaradiš ahiretsku kuću sebi. A nemoj zaboraviti ni svoj udio na dunjalku. Nije sporno. Ovo je sad postavka kako čovjek treba da se ophodi prema dunjalku. Da ne bi ga previše zavolio, da ne bi ta ljubav bila kobna za njega.
Ali kad kaže narod, a to je Allah ovjekovječio u Kur'anu, suri Kasas, pod kraj suri Kasas, kažemo, a? Uptari fima takel. Ovo to što imaš, što ti Allah dao, gledaj živio da s tim zaradiš ahiretsku kuću sebi. Nemoj mi da ćeš ovdje vječno. To ti je dato da iskoristiš kako bi zaradio ahiret. Nije ti to cilj. Naravno, ne moraš zaboraviti na dunjaluk ti skroz. Ne moraš biti zahed na dunjaluku. Ne moraš jest, pit. Ne. Slobodno ti uživaj. Dobro, koja je granica onda? Koji su parametri? Kad je u pitanju ta dunjaluk. Ljubav prema dunjaluku nije sporna, braću. Sve dok čovjek čini ono što mu je naređeno i kloni se onoga što mu je zabranjeno. Eto ti. Kad hoće od nekog, dobro, vi govorite dunjaluk, ne dunjaluk. Slušaj, milijardu imaš na računu. Nije sporno. Uopšte nije sporno. Nikakav problem nije. Ne možemo reći čovjek koji je bogataš, milionir, tako da ovo je dunjalučar. Ne. Dunjalučar je čovjek koji je izgubio ova dva kompasa. Znači, ljubav prema dunjalku uopšte nije sporna. Čovjek voli, ne znam, ima dosta imetka, ima auta, ima ovo, kupuje vile, ovako, nije to sporno. Dokad? Dok izvršava ono što mu Allah naredio. I dok se kloni onoga što mu Allah zabrani. Ako uspije ovo dvoje, ljubav ga prema dunjalku ga neće uništiti. Jer obično je dunjaluk koban kad? Kad ti se da imetak, ti počneš da zaboravljaš na Allah i naredbe. Odmah. Počneš da ih fulaš. Allah ti naredio, ne znam, da dolaziš u džamiju na namaz, da klanjaš u džematu, ti nejaš. Tebe je dunjaluk zauzeo, nejaš ni vremena, nejaš ni ovo, ni ono. Poslanik sa osvijem ti naredio, recimo, da pustiš bradu. A? Kako će ti pustiti bradu, ti milionir, ono sve fancy, na tebi dobro, ovako, onako, moraš se malo dotirati. A? I počneš ti kršiti Allah i naredbe. Zbog čega? Zbog dunjalka. Zbog dunjalka počneš kršiti Allah i naredbe. Nećeš da radiš naredbe i onda ideš dalje, a to je da ulaziš i u zabrane. Iskušenje dunjalka mahom, jel, u razvrat idu ljudi najčešće koji šta? Mi to svi znamo. Teško će recimo neki čovjek koji živi negdje na selu, pokupio njivu, sadio sijeno, ima kravu, ono, eto sad će on baš sjest u auto, ode u Frankfurt u bordel nekakav. A malo sutra. Neće takav, jel, ja sad po dunjalku, ići na Maldive, griješiti, neće. Ne, to ne moguće. Međutim, onaj koji voza, a dobro auto, ima puno imetka, ono, šta će on hud, konta puno para, ovo neđe. Pa ja, ajmo hodat po dunjalku. I naravno kad ti odaš po dunjaluku, dunjaluk pred tebe izađe. U svim njegovim ljepotama. A mi ljudi smo šta? Slaba bić. Izuzetno slaba, povodljiva. I nemoguće da čovjek ne padne. Zbog toga je ovaj dunjaluk opasan. I zato ulema kazala, najveća prepreka na putu ka ahiretu je dunjaluk. Nema veće prepreke do ahireta. Od ovog svala, jel? Dunjalka. Zato je poslanik sa osrem učio hadis od Enesa ibn Malika kod imama Buhari u njegovom sahihu. I hadis od Sehel ibn Sada je Sajdija isto u Buharijom sahihu. Allahumma la aisha illa aisha al-akhir. Allahumma. Nema pravog života osim ahiretskog života. Ovo poslanik se govorio na glas. Kad su pravili džamiju u Medini i kad su kopali rov na Hendeku. Kad je bila bitka na Hendeku. Allahumma la aisha illa aisha al-akhir. Nema stvarnog pravog života osim ahiretskog života. I kazao nam je naš poslanik sallallahu alejhi ve alihi ve sellem: "Mawdi'u sawtin fil dženne khayrun min ad-dunya wa ma fiha." Kada je govorio svojim ashabima da ovaj dunjaluk bezvredan, da ne vredi toliko se vezati za njega, kaže jedan štap, prut jedan u džennetu, koliko zauzme prostora, znači kada ga staviš na zemlju u džennetu, položiš ga. Koliko zauzme? Volko. Taj dio koji je prut poklopio u džennetu, bolji je od cijelog dunjaluka ono što na njemu ga. Vredni. Tako kaže poslanik sa osama. Ali zašto? One, kako onda se čovjek ove najveće prepreke i zamke na putu ka ahiretu? Da bi čovjek uspješno savladao, šta treba da radi? I tu nam je poslanik sa osama dao recept. Ako hoćeš da uspješno savladaš ovu najveću prepreku do ahireta, kažete poslanik sallallahu alejhi ve sellem:
Kun fi dunja ke enneke garib. Evo, abiru se bilj, još bolje, kaže. A? Budi na dunjaluku kao da si garib, stranac i putnik. Ovako došlo u komentaru ovog hadisa. Da ovo drugo što je poslanik sam rekao, ovo je cilja. Jel, bolje je da budeš na dunjaluku kao putnik. Sigurnije za tebe, nego stranac sam. Jer kaže, putnik nosi malo od svoje poprtine. Ne skira se plaho gdje će odsjest, jel, kad putuje. Nego malo sebi naštima, samo neko leglo, malo prespa, ide dalje. I tako. To je putnik na dunjaluku. Kao, kaže, osoba koja iznajmi neki stan, a, i normalno ne renovira ga. Nije njegov. Nego zna da je tu privremeno, pa i kad otpadne neka pločica u banji, ili nešto tamo, parket, nije dobar, ništa. Ništa, sad se li ćemo da. Šta ću ja sad to popraviti, nije moje. E, ko tako skonta dunjaluk? To je taj putnik. Ovo je taj savjet koji je poslanik sa se uputio. Taj savjet. Da im kaže šta? Kun fi dunja kenneke gari, evo abru sebi. A putnik si ti živi na dunjalu. Nemoj se plaho veza za njega. Uzmi koliko ti pripada. A? Ola ten se ne sibe ke mine dunja. Od dunjaluka uzmi koliko možeš, koliko ti pripada. A? Uživa u blagodatima, nije sporno. Ali nemoj. Pazi na naredbe od gospodara svjetova, njegovog poslanika. I nemoj da kršiš zabran. Ja? I na tom putu, jel, uspjet ćeš. A recimo onda hadise koje Buhari navodi u ovom istom poglavlju poslije, kad govori o dunjaluku, sljedeće što on spominje, spala jeste, kaže, prepreke te. Šta je to što ljude mahom zavara? A, jeste ovako sve što nekako vići se složiti. Međutim, opet nas većinu to prevari. وَيُلْهِهِمُ الْأَمَلُ kaže Allah Kur'an. Nada ih ubija. A mi ljudi, konta naš kako, ne vezi, ja mi sad ovo sve fino, ono, tamo ćemo neka poslije završiti ovo što je ova rekao. Klanjati posti, to ono, biti, nećemo biti nalaz, bit ćemo ahiret čare ćemo tad biti. Malo sutra, ovo juli himul, amen. Nada ih upropasti. Nada uništi ljudi. Nada ih skroz uništi. Zato čovjek treba da ima ono um i da zna da bi ovaj ljubav, ova pretjerana ljubav prema dunjaluku mogla biti svala izdekako kobna za insana. Da ovih nekoliko napomena koje sam ti sad ja spomenuo imaš uvijek na umu. A, kako ne bi ja i ti svala poklekli, kao što se desilo ovo jel, sa ashabima na Uhudu, da ih je taj malo nešto tog dunjaluka i prevarilo u toj nekoj sekundi, u tom nekom momentu slabosti, kako god da ćeš nazoviti, i da su sišli sa ovog brda i da ih je taj Allah u Koranu to spomenuo spalo. Minkum me yuridu dunja, minkum me yuridu ahir. Neki od vas su htjeli dunjaluk, neki od vas su htjeli ahiret. Ali valja čovjek da uzme pouku iz ovog kazivanja, glavnu, i da nastoji da bude od ovih koji šta drugi je. Minkum me yuridu ahir. Da budemo od onih koji žele ahiret. A ne budemo oni koji se takmiće u sticanju i mjet, kako će više nakulat ovoga i ovoga. Ne. Nego minku meju ridu dunja, u minku meju ridu ahire. Ovi koji su želeli dunjaluk, svala, prošli su neslav. A ovi koji su želeli ahiret, dobili su i dunjaluk i ahiret. I tako je pravilno. Uvijek je tako. Da čovjek koji teži ka tome da sagradi sebi kuću u džennetu, neće izgubiti dunjaluku. Neće. Takvog će Allah pomoći. I takav će inšala uspjeti. Da imajmo, braći, ovo na umu i nek nam ove pouke Uhuda jel, budu uvijek na umu. I za kraj samo hadis od Ukve ibn Amira, kojeg zabilježi imam Buhari u svom sahihu, 8 godina nakon Uhuda, znači na kraj svog života, poslanik sallallahu alejhi ve sellem je uputio posebnu dovu za šehide Uhuda. Obraćao im se kao da su živi. Znači, ovo je bilo nekih 15-ak dana pred preseljenjem. Poslanik sam se otišao skroz na Uhud, pod Uhuda, gdje su ukopani šehidi, i pričao s njima, odnosno obraćao im se kao da su živi. Tako im se obraćao poslanik sa oselja. I kao da se rastaje s njima. Tu dovu njegovu i to kazivanje spomenut ću ti, inšallah, kad budemo govorili o posljednjim danima života Allahov poslanika sa oselja. Ono što je bitno ovdje jeste da prošlo 8 godina, on ih nije zaboravio. A? Obično te ljude zaboravi. Ali pogledaj poslanika sa sebe.
Prošlo 8 godina kako je ovih 70 ljudi dalo svoj život. Poslanik sa sebi nije zaboravio. Nego došao da im oda počast i da ispomene i emotivnu dovu tu proučio spala za njih. Da oni koji doprinesu nečemu ne smiju biti zaboravljeni. To je pouka bitna. Neko ko doprinese za Allah vjer nešto, ne smije biti zaboravljen. Nikako. Treba čuva sjeća na takve ljude. Treba govoriti o takvim ljudima. Treba ih spominjati. Jer živi mogu da izvuku pouku. Da se ugledaju na takve primjere. Kao što mi nastojimo da se ugledamo na ovakve primjere o kojima smo govorili ovdje, o kojima ćemo inšala još govoriti. Posljednja sedmica njegovog života, poslanik sa sve spimbera spomenuo šehide Uhuda. U zadnjoj sedmici znači, života, ponovo spomenuo šehide Uhuda. I kazao, ja ću vas čekati kod Hauda. Naš susret je kod Hauda, ja ću svjedočiti za vas kod Allaha. Ponovo ispomenuo poslanik sa sve. Znači, to je njihova vrijednost bila tolika, ovih insana koji su preseli na Uhud. Da i poslanik sa sve pod kraj svog života spominje i kaže, a kod Rela Haud, mi ćemo se ponovo sastati, a ja ću se zauzimati kod Allah za vas. Kaže Ukve ibn Amir, tada sam zadnji put vidio lice poslanika sallallahu alejhi ve sellem. Da je to bilo njegovo finalno, zadnje obraćanje, zadnje herti njegovog života i ga Ukve posle toga nije vidio. I na kraju je kazao poslanik sallallahu alejhi ve sellem. Ovo je kazao ashabima, a ovo ću ja sad kazati nama, da ja i ti uposlušam. Ne bojim se za vas da ćete pasti u širk, već se bojim da će vam se nakon moje smrti ovaj dunjaluk otvoriti i vi ćete se između sebe takmičiti ko će više sebi priskrbiti. To je ona zadnja lekcija. Da onaj ko se ogluši na ovaj savjet i ko potrči i pohrli za dunjalukom i dadne mu svoje srce skroz, da je bojat se da će takvog ta pretjerana ljubav prema dunjaluku ukopati. I da će biti kobna za takvog insana. Uz dovu Allahu tebareke ve teala da nas učini boljim, da nam popravi naše stanje, jel? Da nam podari da se okoristimo od ovakvih kazivanja, da uzmemo pouke i poruke i lekcije, završit ćemo ovo naše kazivanje, a ako Bog da već sljedeće herte nastaviti govor o onome što se desilo nakon bitke na Uhudu, pa sve do bitke na Hendeku. Wallahu ta'ala alam, sallallahu ala nabina Muhammedu, ala alihi wa sahbihi ajma'in.